with a slow motion. Evo ga. Ipak se odlučio probuditi. Bilo je vrijeme. Ustaj! Halo! Pusti me vani! Ne čujete niko. Ne beri se. Ko si ti? Zašto sam ovdje? U ovoj šupi. Ja sam kao Robin Hood, krade od bogatih i ne daje siromašnim. Znaš koja je jedina greška koju si napravio u svom životu? Koja? Debala, pusti me vani. Šta sam ti ja skrivio? Hajde, molim te, pusti me. Nisi ti ništa radio. Greška je ta što si obogatio, a van te neš pustiti. Kako misliš, to je greška? Greška što se ja obogatio. Ne znam, šta hoćeš od mene? Treba mi tvoje pare, zato si ti ovdje. Uzmi tu stolcu i stavi nasljedno i sjedi na nju. Prvo da ti kažem, ne radim ovo prvi put i ne možeš pobjeći. Ne možeš izaći dok te ja ne pustim. A od tebe hoću samo da daš sve pare koje imaš. Bukvalno sve, ne treba mi ništa drugo, treba mi samo tvoje pare. Kako ću to uraditi? Ako to uradim, onda će biti niko i ništa. Ostat ću bez para. I na čije ime trebam da prepišem? Nikola Kučinski, siguran sam da ćeš naći način. Imaš pola sata da sve svoje pare prepišeš meni. Neću da pare. Neću! Radi što je bilo rečeno. Jesu. Gori ček ispod vrata. Sve dobro, sve u redu. Halo, šta radiš? Nemoj me upsat. Pusti me, bola. Pusti me, nemoj me upsat, molim te. Nikad nisam rekao da ćete pustiti. Nemoj! Evo je.
circle of a light catches up to us. We keep running in a circle,